Turističko-rekreativni kompleks Zlatibor. U smeštajnoj ponudi Zlatibora važno mesto zauzima Turističko-rekreativni kompleks Zlatibor. Sa uređenim sobama i apartmanima pogodnim za smeštaj mnogih sportskih ekipa koje koriste dvoranu i ostale sadržaje kompleksa, sa savremenim pansionskim restoranom, sport kafeom i drugim potrebnim kapacitetima. Ove mogućnosti posebno znače u vreme kada je Zlatibor priznat kao idealna destinacija za sportski turizam. Zlatibor je poznat kao destinacija u kojoj su zastupljeni svi vidovi turizma, a jedan od najzastupljenijih je sportsko-rekreativni turizam koji je ovde aktivan tokom cele godine. Na Zlatnoj planini sve je veći broj sportista na fudbalskim, košarkaškim, odbojkaškim, teniskim terenima. Pravo mesto za njihov smeštaj i sportske sadržaje je Turističko-rekreativni kompleks Zlatibor, bilo da je reč o rekreativnom ili profesionalnom bavljenju sportom. Već dugi niz godina, ovaj objekat sa prostranom sportskom dvoranom pozicioniran odmah do otvorenih fudbalskih terena, sa svojim restoranom, kafeom, sobama i apartmanima za smeštaj, nizom pratećih prostora i sadržaja, lider je u sportskom turizmu. Pruža idealne uslove za bavljenje košarkom, odbojkom, rukometom, borilačkim veštinama, stonim tenisom, futsalom i fudbalom, gimnastikom. Ovo potvrđuju mnoga takmičenja u tim sportovima koja su ovde održana. Nedavno je uz podršku opštine Čajetina značajno unapređena ponuda ovog kompleksa. Završena je rekonstrukcija 13 smeštajnih jedinica, što daje mogućnost da Turističko-rekreativni kompleks Zlatibor ugosti najzahtevnije goste. Prvenstveno inostrane i domaće sportske ekipe koje ovde realizuju svoje pripreme i takmičenja, tako da pored odličnih uslova za treninge i utakmice imaju i savremeni smeštaj. Smeštajne jedinice su opremljene po najvišim hotelijerskim normama, kvalitetnim nameštajem, flat TV ekranima, kablovskom televizijom, bežičnim internetom. Kupatila su opremljena fenom i kompletnom hotelskom kozmetikom, studija i apartmani imaju kuhinje i trpezarije, a većina i terasu. Smeštajni kapaciteti se nalaze na drugom i trećem spratu objekta. Pansionski restoran je na prvom, kafe na trećem spratu i recepcija u prizemlju. U okviru Turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor već se pročuo moderan sport kafe. U njemu slobodno vreme provode ne samo gosti kompleksa, nego i stanovnici i posetioci Zlatibora, uživajući u bogatoj ponudi pažljivo odabranog menija, nezavisno od pansionskog dela ponude i drugim zanimljivim sadržajima. Sportska dvorana nudi najviše standarde za pripreme ekipa i odigravanje utakmica. Iskustvo dugo preko 10 godina govori o spremnosti da se odgovori svim zahtevima korisnika, a u prilog tome idu brojna organizovana međunarodna takmičenja u košarci, borilačkim veštinama i boksu. Sportska dvorana je multifunkcionalna za sve dvoranske sportove. Spuštanjem zavesa može se podeliti na čak 4 odbojkaška terena ili na 3 standardna košarkaška terena, što pruža mogućnost treninga istom broju ekipa. Raspolaže i VIP ložama, odličnim uslovima za rad medija i teretanom sa fitness programom. Sve ovo čini Turističko-rekreativni kompleks Zlatibor vrlo sadržajnim i privlačnim mestom za boravak i smeštaj gostiju, za pripreme i takmičenja sportskih ekipa. To su pokazali ovde održani turniri ABA 2 regionalne košarkaške lige, kada je ovaj Turističko-rekreativni kompleks u svakom pogledu bio odličan domaćin klubovima iz 6 država.